Nakon 25 godina provedenih u neuvjetnim prostorijama izbjegličkog kampa, izbjeglice i socijalno ugrožena lica na području Špionice kod Srebrenika bi uskoro mogli useliti u svoje nove domove. Polovinom septembra 2018. godine započela je izgradnja prve zgrade socijalnog stanovanja u Srebreniku, čiji će korisnici biti izbjeglice i druge socijalno ugrožene osobe koje borave u kolektivnim centrima na području grada Srebrenik. U čak 62 stana smjestit će se izbjeglice i socijalno ugrožene osobe koje su boravile u kolektivnim centrima. Nova stambena zgrada se gradi na mjestu nekadašnjeg kolektivnog centra u Špionici. Ukupna vrijednost projekta stambenog zbrinjavanja raseljenih lica na području grada pod nazivom Špionica 067 prema riječima gradonačelnika Srebrenika Nihada Omerovića iznosi oko 3,5 miliona eura. Sredstva su osigurali Razvojna banka Vijeća Europe i grad Srebrenik. Veoma bitan projekat sa aspekta socijalno-stambenog zbrinjavanja ugroženih populacija. Mi smo u ovoj godini, odnosno 2018. godini, krenuli sa realizacijom jedne faze ovog projekta socijalnog stanovanja na način da su započeti radovi na lokalitetu kampa u Špionici izgradnjom stambenog objekta sa 62 stambene jedinice. Finansijska vrijednost ove faze ovog projekta iznosi negdje oko 4 miliona i 100.000 konvertibilnih maraka i prema elementima ugovora između financijera i izvođača radova planirano je da do 10. mjeseca 2020. godine da se okončaju svi radovi kako bi korisnici stambenih jedinica na pomenutom lokalitetu našli svoje mjesto i svoj prostor za življenje i stanovanje. Također u Tini planirana je izgradnja istog tipa stambenog objekta, nešto manje kapaciteta sa 12, odnosno sa 21 stambenom jedinicom. Finansijska vrijednost ovog projekta u Tini iznosi negdje oko 2 miliona i 100 hiljada konvertibilnih maraka. Evidentno da će ova druga faza izgradnja stambenog objekta u Tini kasniti u odnosu na Špionicu, obzirom da je već prije nekih 15 dana završena tenderska procedura i da se očekuje potpisivanje ugovora sa najpovoljnijim ponuđačem. Tako da evo i u tom dijelu stambenog zbrinjavanja socijalno osjetljivih ili ugroženih kategorija očekujemo znatne pozitivne pomake. Pored stambene zgrade u Špionici gradit će se još jedna stambena zgrada socijalnog stanovanja u srebreničkom naselju Tinja koja će raspolagati sa 21 stanom, a koja će se graditi po istim principima kao i zgrada u Špionici. Zgrade socijalnog stanovanja u Srebreniku grade se u sklopu projekta Zatvaranje kolektivnih centara koji se provodi u 45 gradova i općina u Bosni i Hercegovini, a financira se sredstvima Razvojne banke Vijeća Europe. U sklopu ovog projekta izgradit će se 82 stambene zgrade u Bosni i Hercegovini sa ukupno 2611 stanova, a njegovim završetkom stvorit će se preduvjeti za zatvaranje 121 kolektivnog centra sa više od 7200 prognanika. Aktuelna problematika stambenog zbrinjavanja prognaničkih porodica i socijalno ugroženih lica na području grada Srebrenik bi tako uskoro mogla dobiti konačan epilog u ovoj godini.